Evo, prije svega želim da pohvalim gostujuću ekipu. Zaista ovo je prva ekipa koja je došla nekako da se nadigrava, da igra, da igra build up, da, da, da nekako vidim da probavaju stvari, da, da žele, da imaju neke ideje i zaista jako lijepo su izgledali na terenu um, i sve pohvale. Evo, nadam se da će se oni ono, što brže uigrati, da će doći sebi, da će pobjeći sa tog zadnjeg mjesta. S druge strane, mislim da... S obzirom na stanje, kako nam se nalazimo, da smo igrali jednu dobru utakmic, kontrolirali smo povesu od lopte, kontrolirali smo protivnika, dobro stajali u balansu, stvorili jako puno prilika koji su trebali da zabiješ golovi, da ranije riješiš utakmice, onda na kraju ima protivnik jednu ozbiljnu šansu da ti ugrozi tebu pobiru neku. Mislim sve o svemu da utakmica sasvim zaslužena pobjeda moje ekipe, dobro odigrana utakmica, um, momci su zaista preuzjeli odgovornost, dali su svi svoj maksimum. Um, u jednom momentu je bilo zaista to ono normalna neka i negativa strbina, jako puno trpi željo e, ljudi koji vole želju i jako to je teško bilo sve iz kontrol sad da i dalje igraš Mira, nogomet protivnik koji se dobro brani stoji 16 svih 10 igrača iza lopte i trebalo je tu naći te, te rupe, te, te zone koje možemo da napadamo sve svoj mislim da smo odigrali jednu dobru, dobru utakmicu stvorili puno prilika, jedina ja, mana da nismo dali više golova. Radoje me što sam uspio priliku dati našem junioru Šabiću što je debitovo, tako da pokažemo neki smjer kojim želimo da idemo, evo naš omladinski pogon koji se sastavlja, koji pravi sistem, koji ono, radi zadnji mjeseci jako ozbiljne stvari, želimo da, da konektujemo jednostavno to, da prvi tim bez naše djece ne može da funkcioniše. Ovo je jedan bio jedan signal toj djeci da se trude, da se bore i da nije problem da svako dobije šansu, bez obzira što je možda rezultat, ono, neko kaže 1-0, ali, ali evo, to mi je drago. Tako da čestitam svojim igračima na izvedbi i evo, nadam se da će ovo napokon biti neki podstrek, da, da budemo u kontinuitetu, dobro, da nije više toplo hladno, da nije više ono, ono mučno i za naše navijače, isto tako i za nas, vjerujte mi, da je jako težak period, prolazimo i jako teško radimo, ono što je jako bitno, da ne gubimo glavu, da ne gubimo energiju za rad, da radimo više, bolje i samo krični, da smo ono što jesmo i evo, pauza je, dobro smo iskoristili, radno I evo, to je to, ako imate vi pitanje, tu sam. A pa evo sve, prije svega bi, ono, ajde da, da sad rekstrujemo ova dva igrača, da imamo sve igrače na okupu, da vidimo šta nam i oni mogu dati. Sad, da li je lakši raspored? Teško ja mogu iz ovog stanja reći da nam je lakši raspored. Nama je stvarno, evo, vidio ste danas svaka utamca teška, kad su jednom lošem nizu gdje praviš neke stvari, gdje oživljavaš neke igrače, gdje sastavljaš ekipu, ponovo takčije stvari neke dorađivaš, Um, mislim da nije lagana. Evo, vidjet ćemo sad to kako će biti sad protiv Igmana, gdje je sigurno jedna teška muška će biti utaknica prije svega sa puno duela, da li ćemo moći napokon da, da uvježemo u kontinuitetu te neke dobre igre, dobre rezultate. Evo, da li je lakši? Nije. O, ta repustivna pauza koja će doći u novembru, sigurno da će ona a, jako dobro donijete ekipu imate ovdje puno igrača koji nisu ni prošli pripreme kasno došli neki nisu igrali 8 mjeseci neki 6 mjeseci i zato ono uvijek govori to je proces ja najteže tu za trenera sve to uklopiti te momke svi vratne kako život i napraviti jednu ekipu ali Mislim da smo na dobrom nekom teškom dobrom putu, a vidjet ćemo na ne dvije, tri utamice, da li je to neki lagan raspor da li želi uspio se a realno, realno imamo mogućnost kroz na ne dvije, tri da se vratimo u borbu gore gdje i pripadamo. Tako da evo, ostavit ćemo da vidimo, treba na terenu pokazati manje priče u ovim momentima i to je to. Tila je odigrao danas fantastičnu jednu utavnicu i isto okoljeno mu je stradalo, opet ista povreda, žalio se već 5 minuta prije kraja, pa sam ga zamolio da izdrži, da vidimo na povremenu šta će doktor reći, ali izgleda da je isto okoljeno, čim je težak, malo teren i imao je zaista dva mjeseca je bio od, od tog koljena, evo, nažalost se povratila, ja se nadam da nije opet neka ruptura ili neko istignuće, um, vidjet ćemo šta će pokazati, s se ne izgleda baš dobro ne izgleda baš dobro, ali evo, ćemo. Zaista odigrao super po vrijeme, prvo po vrijeme, faktačno, došta lopti lijepi je dao, bio živ u toj deseci, baš je odigrao je fantačno, baš me je žao što se to desilo. A jeste, imamo problema, ja bih rekao, na tim vingerskim pozicijama. Naš nijedan vinger trenutno nije u formu. Ako kažem nijedan, baš bukvalno mislim na sve jedno koje imamo kadru, da nisu u formi i moramo i tražiti, on su svjesni to, njima je najtežije. Vi radimo dosta analizacije tim stvarima i moramo dobiti te vingere, moramo dobiti te vingere. Je, ja se nadam, izboljev da ćemo dobiti na možda tog igrača koji će, može riješiti utakmicu, da se pojavi I to, onda će sve biti lakši. E onda će on povući još jednog, dvojicu, trojicu, ali evo, ne treba nam onka staviti pritisak, tek je došao, nije odigrao nijednu utakmicu i Radimo, radimo na svim igračima, pogotovo i mlađih igrača, ne znam, koji su u 21 igrači, koji bi želio nekako više, malo neku astenciju, neki go, ne radi, radi mene, ne radi njih, da on sebe uspiju dići nekako, da uđu nekako sve še samopoznanja. Evo, radimo na tim stvarno, imamo problema, puno se patimo. Evo danas je bila stvarno odlična igra da kažeš, ok, ćeš 3-4 gola bez problema, stvarno smo mirni bili, ali tečni u pasu, nakon svi ti problema koji su nas uzeli, vidjeli ste danas da imamo glavu i rijepa, ali evo, fali nam gol, ali doće gol kad imaš igru, onda dođe i gol, onda kad imaš igru dođe i rezultat i onda dođe i postiva i sa trebina ja bi se opet zahvalio našim navijačima, znam da nismo bili dobri, znam da, da u jednim momentima i ne zaslužujemo nikakvu podršku, ali evo, što kažu, ne znam, najbolju stvar koju sam čuo želju, nismo mi navijači rezultata, nego navijači želje to mi nekako, Onda ja svjesta sam o kakvom klubu radim, to znam da ljudi pati kroz ovo, znam da to nije zlonamjeno, ništa što god ko kaže, nek zaista je to beskrajna ljubav, jedna prema želji i to je to. Mi se moramo trud biti bolji, moramo se trud, da te ljude napokon razveselimo, da ih malo duže držimo veselo kao što smo to uradili u Evropi. Ja sam toga svjestan i stvarno zajedno sa svojim stručnim štavam i igračima dajem svoj maksimal. Yeah. <laughs> a jeste, dobro, Ćosa nije lijevi bek, malo sam ga tutio više zbog posle lopti da prokšamo malo drlju razigrati u toj situaciji, a Šeja u 60. u puku počeo se ga već Grčev, zaista dečko nije ne, dugo igrao. Ono što, što je kod Šeje, to je dečko koji je, ne znam, 4, 3, 4 mjeseca bio out. Trčuje jedno, dva mjeseca okolo, u jednom momentu nije bio ni blizu da, da može odigrati trening, jer je bio viška. I nikad u životu nije došao s nekim nezadovoljstvom, s nekim facom, uvijek je bio nasmijan, šefe, kako vi kažete, zaista sam ga htio nagraditi zbog te stvari, da pokažem drugim igračima, primjer, kako se vraćaš posle tako teške povrđe, ne negativom, da si realan sam prema sebi i da slušaš ono što se radi. Stvarno je odigrao solidnu utakmicu, ono maksimum je dao koliko je mogo, ja vam čestitam ovom prilikom i želim da on bude neki primjer odnosa prema, prema ovom grbu i radu i prema sebi. Ja ne znam, i, i Bog je u želji izgledati go ruke. Nemam pojma, majke, ja se tiče administracije. Ja sam igravo njih 14 dana, to nije tajna. Igravo sam puno stvari na njih za danas, evo, međutim, zadnji dan nismo uspjeli. Evo, klub se trudi da to riješi, evo, nadam se da ćemo uspjeti to riješiti ovaj, u narodnom periodu. Kod nas je sve tako u državi komplikovano, pa tako i to. Tako da. Hvala vam na dolazku i prijatno.